Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Lideri Beograda i Prištine sastaće se u Beloj kući 2. septembra, objavio je na Twitteru izaslanik Bele kuće za dijalog Richard Grenell. Prvobitno su razgovori u Beloj kući bili zakazani za 27. jun, ali je prištinska strana otkazala dolazak. Dijalog Beograda i Prištine obnovljen je u julu posle 20 meseci zastoja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i kosovski premijer Abdulah Hoti sastali su se u Briselu 16. jula uz posredstvo specijalnog izaslanika Evropske unije Miroslava Lajčaka. Inače, Vučić je izjavio da će Beograd učestvovati u razgovorima u Beloj kući, te da Srbija nije u poziciji da odbija razgovore. Vlada Srbije usvojila je uredbu o programu podsticanja zapošljavanja mladih Moja prva plata, za čiju će se realizaciju u ovoj i narednoj godini obezbediti sredstvo u iznosu od 2 milijarde dinara. Država će za 10.000 mladih ljudi koji su završili srednje škole i fakultete pokrivati deo troškova njihove plate i time ih motivisati za pronalaženje prvog posla, a poslodavcima olakšati odluku da ih zaposle. Sredstva će biti prosleđena Nacionalnoj službi za zapošljavanje koja sprovodi program. U poslednje 24 sata u Srbiji je potvrđeno 235 novih slučajeva koronavirusa. Preminule su 4 osobe, na respiratoru je 78 lica, dok je u poslednje 24 sata testirano 9.383. Prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici, u Sremu se od koronavirusa leči 229 osoba, od čega je najviše u Sremskoj Mitrovici 81, dok je najmanje u Pećinačkoj i Iriškoj opštini po 10. U opštini Stara Pazova od korone se trenutno leči 23 osobe. Predstavnici javnog preduzeća EPS obišli su danas trafostanicu u radnoj zoni u Krnješevcima, koja električnom energijom napaja oko 40 kompanija koje posluju u tom delu Srema. S obzirom da se nalazi između Staropazovačke i Pećinačke opštine, najavljen je dolazak novih kompanija kojima je obezbeđeno nesmetano snabdevanje električnom energijom. Dolazak sve većeg broja domaćih i stranih kompanija koje poslednjih nekoliko godina posluju u industrijskim zonama u Krnješevcima i Šimanovcima zahtevao je obezbeđivanje neometane isporuke električne energije i rasterećenje postojećih trafostanica u Staropazovačkoj i Pećinačkoj opštini. S tim u vezi, u radnoj zoni u Krnješevcima pre 3 godine izgrađen je kompleks trafostanice, čime je ovaj problem rešen. Mi smo spremni da prihvatimo nove kupce, da prihvatimo nove investitore i da obezbedimo snabdevanje električnom energijom za svaku novu fabriku, za svakog novog potrošača u ovoj industrijskoj zoni. Trafostanica ima značaja za privredu ove dve opštine, u čijim pomenutim radnim zonama posluje oko 40 kompanija u kojima je zaposleno oko 10.000 ljudi, ističu nadležni i najavljuju dolazak novih investitora. Mi imamo pored ove radne zone i radnu zonu Sibač Pećinci, znači naš cilj je da sa ovom trafostanicom se deo radne zone Sibač može sutra priključiti na trafostanicu u Pećincima i na taj način stvoriti ambijent da budući investitori dođu. Ulaganje oko 2 miliona evra u izgradnju trafostanice koja se nalazi u neposrednoj blizini autoputa Beograd-Zagreb isplatilo se, poručuju nadležni i dodaju da je time obezbeđen viši stepen kvaliteta u napajanju električnom energijom i stvoreni preduslovi za nastavak privrednog razvoja ove regije. Dvadesetrogodišnja AĐ i 35-godišnja DJ i dve devojčice uzrasta 14 i 15 godina koje su u Staroj Pazovi u jednoj kući neprijavljeno boravile, uhapšene su zbog sumnje da su u Nišu provalile u 4 stana i ukrale oko 9 miliona dinara i veću količinu nakita, saopštava MUP Srbije. Policija je prilikom pretresa kući u Staroj Pazovi pronašla 4 ručna sata i veću količinu ukradenog zlatnog nakita. U kući je zatečen i MN, kod koga je pronađena manja količina marihuane, te će protiv njega biti podneta krivična prijava za neovlašćeno držanje droga. Maloletnice su uz krivičnu prijavu privedene Višem javnom tužilaštvu u Nišu, na čiji predlog im je sudija za prethodni postupak Višeg suda u tom gradu odredio pritvor do 30 dana. Uprava za poljoprivredno zemljište objavila je da cene zakupa državnog poljoprivrednog zemljišta variraju, te da je prosečna cena zakupa oko 190 evra po hektaru na godišnjem nivou, a najveću prosečnu cenu zakupa ima opština Stara Pazova sa 507 evra po hektaru, zatim opštine Temerin i Apatin, dok je zakup državnih parcela najjeftiniji u istočnoj Srbiji. Nadležni objašnjavaju da je Stara Pazova poljoprivrednicima atraktivna s obzirom da je na licitaciji bilo kvalitetnog zemljišta, dok s druge strane paori ne štede novac kada je u pitanju plaćanje zakupa.
Za pravoslavne hrišćanske vernike počeo je dvonedeljni velikogospodinski post. Jedan je od najstrožih postova, obeležava se u znak sećanja na smrt Bogorodice i dan kada se uspela na nebo. Tokom sledeće dve sedmice jede se hrana pripremljena na vodi, vikendom su dozvoljeni ulje i vino. Na preobraženje može se jesti i riba. Završava se 28. avgusta po novom kalendaru na Veliku Gospojinu, ali ako ovaj praznik padne u sredu ili petak, kao ove godine, ne mrsi se ni tog dana, već se jede riba, vino i ulje. Ovog vikenda igraju se prva kola u ligama u kojima nastupaju fudbalski klubovi iz opštine Stara Pazova. U subotu, dakle sutra, u prvom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina, ekipa Omladinca iz Novih Banovaca gostuje u Subotici ekipi Bačka 1911, a u nedelju Dunav u Starim Banovcima dočekaće ekipu Vojvodine iz Perleza. Novi treće ligaš Jedinstvo iz Stare Pazove gostuje u Sakulama ekipi Borca. U prvom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug ekipa Podunavca iz Belegiša sutra igra u Bačkom Jarku protiv Mladosti, a Radnički će u Novoj Pazovi dočekati ekipu Jedinstva iz Rumenke. U nedelju Sremac gostuje ekipi Jugovića u Kaću, dok će Jadran u Golubincima ugostiti Crvenu zvezdu iz Novog Sada. Sve utakmice počinju u 17 sati. Inače, fudbalski klub Radnički predstojeću sezonu dočekuje sa novom upravom i novim ambicijama. Posetili smo ih na treningu. Nova sezona je novi početak za fudbalski klub Radnički iz Nove Pazove. Pre nepuna dva meseca klub je dobio novu upravu sa zadatkom da zaustavi njegovo posrtanje i uvede ga u stabilniji period. I evo, već neko vreme trener Darko Knežević sprovodi pripreme za predstojeću sezonu sa ekipom koju u najvećem procentu čine igrači baš iz Nove Pazove. Zadržali smo okosnicu ekipe, to nam je bio pre svega cilj. Promenila se uprava, došao je predsednik kluba, je Dalibor Palma Punišić. Mnogo je bolja atmosfera, sportska priča, momci su to prepoznali, radimo dobro, tako da nadamo se da ćemo to ovih, ajde kažemo, nekih mjesec dana koliko radimo, da ćemo to krunisati sad pobjedom u subotu. Atmosfera u ekipi je odlična. Hvali se i kapiten Petar Balešević. Ističe da će se istim žarom igrati svaku utakmicu. Ambicije su nam da budemo u vrhu tabele, znači da igramo što bolji fudbal, da osvojimo što više bodova. Jednostavno, kažem, poštujemo svaku ekipu, ali jednostavno svaku utakmicu idemo na to da pobedimo. Želja nam je iskreno, kao i svakom normalno, da budemo u prvih 3-4-5 ekipa da se borimo za neki taj vrh. Ekipi ovakvog renomea i tradicije više odgovara Srpska liga, ali u upravi ističu da se do tog cilja mora doći postepeno. Predsjednik Dalibor Punišić kaže da je postignuta neophodna stabilnost u klubu i da problema sa popunom nemaju. Naš cilj je da budemo u vrhu tabele, ali ne želimo sada stvaramo pritisak, u smislu moramo da jurimo prvo mesto, pa ne daj Bože ne krene kako treba prvih par kola, da bude neka tenzija i u ekipi i u klubu. Jednostavno želimo da idemo korak po korak, da napravimo zdravu priču i što se tiče igračkog kadra i što se tiče samog funkcionisanja u klubu. Prilika za novi početak i prve bodove je već u subotu, kada će Radnički na svom stadionu u Novoj Pazovi igrati protiv Jedinstva iz Rumenke, dok će u narednom kolu gostovati u Novom Sadu ekipi Indeksa. Prvog dana vikenda pretežno sunčano i toplo. Posle podne i uveče uz lokalni razvoj oblačnosti, a vetar slab promenljivog pravca. Najniža temperatura od 15 do 21 stepen, najviša dnevna od 30 do 33 stepena. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na lokalnu pojavu grmljavina sa količinom padavina do 10 litara po metru kvadratnom u periodu do 3 sata. Biometeorološke prilike mogu nepovoljno uticati na osobe sa varirajućim krvnim pritiskom i astmatičare. Termički uslovi su u granicama optimalnih vrednosti, od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolja, bolovi u kostima i zglobovima i neraspoloženje. Dodatni opre se savjetuje svim učesnicima u saobraćaju. Pratili ste vesti, budite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno!